U Bojniku je danas uručen 31 ugovor Budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede. Opredeljena suma namenjena je razvoju pčelarstva za 26 poljoprivrednika u iznosu od 990.337 dinara i nabavci sadnog materijala za 5 njih u iznosu od 219.321 dinara. Kako je kazao pomoćnik predsednika opštine Saša Cakić, ovo su podsticajna sredstva koje će doprineti razvoju ovih poljoprivrednih grana. Cakić je dodao da je Bojnik jedna od 5 opština u Srbiji koja je među prvima dobila saglasnost Ministarstva poljoprivrede, a na osnovu konkursa za podsticajna sredstva. Danas smo potpisali prvu fazu ugovora sa našim poljoprivrednim proizvođačima. Ukupno smo potpisali 31 ugovor, 26 ugovora o subvencionisanju opreme u pčelarstvu u ukupnom iznosu od 990.337 dinara i 5 ugovora o subvencionisanju nabavke sertifikovanog sadnog materijala prilikom zasnivanja novih voćnih zasada u ukupnom iznosu 2.019.321 dinar. Kao što sam na početku rekao, ovo je samo prva faza potpisivanja ugovora sa našim poljoprivrednim proizvođačima. Za 10 dana očekujemo drugu fazu potpisivanja ugovora, gde ćemo potpisati ugovore sa našim poljoprivrednim proizvođačima koji su aplicirali za subvencionisanje nabavke nove opreme i mehanizacije. Takođe, ovom prilikom pozivam sve naše poljoprivredne proizvođače koji su zainteresovani za subvencionisanje kamata kredita da mogu da apliciraju. Iznosi kredita se kreću od 120 do 300 hiljade dinara, a celokupan iznos kamate platit će opština Bojnik. Takođe, pozivam i sve naše stočare da mogu da podnose zahteve za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja i stočare koji su zainteresovani da konkurišu za subvencionisanje nabavke kvalitetnih priplodnih grla, jer je ovo mera koja je od ove godine u našem programu, tako da prvi put subvencionišemo nabavku kvalitetnih priplodnih grla i to sa 60% od cene koštanja po grlu. Cakić je najavio da će za 10 dana opština Bojnik dodeliti ugovore o subvencionisanju nabavke nove opreme za poljoprivredna gazdinstva.